Pobjednički tim iz Nove Topole činili su Luka Latinčić, Ognjen Bajić, Đorđe Čubrilović, Miloš Šukalo, Nikola Zagorac, Marko Mađar, Nikola Mađar, Dražen Đukić, Filip Guduraš, Nikola Latinčić, Đorđe Kesić i Savo Mirjanić. Najkorisniji igrač finalnog turnira bio je Ognjen Bajić, dok je Luka Latinčić proglašen za najboljeg igrača na gradskom takmičenju u košarci. Naravno da je prvak republičkog takmičenja najveći uspjeh koji smo mogli da ostvarimo. Sretni smo, zahvaljujem se našoj nastavnici koja nas je vodila tu kada je bilo najteže, nastavnica nas je dizala, najteža ekipa koju smo sreli sa njom je bila Zvornik u finalu, kada je bilo najteže, kada su glave padale, nastavnica je dizala nas i ostvarili smo prvo mjesto na republičkom takmičenju. Da li ti planiraš dalje svoju košarkašku karijeru da nastaviš, u kojem nekom pravcu ide? Pa planiram da nastavim košarkašku karijeru, treniram u košarkaškom klubu Igokea i zadržat ću se tamo. Bilo je neizvjesno, dosta je bilo dobrih ekipa i naših vršnjaka, ali ipak uspjeli smo sve da savladamo i moram da kažem, moramo da zahvalimo našem treneru kod koga smo svi napravili prve košarkaške korake i bez njega to ništa ne bi bilo moguće. Planovi za dalje što se tiče košarke? Pa planiram da nastavim kao i svi moji vršnjaci, pa vidit ćemo. Male olimpijske igre su najznačajnije školsko takmičenje na nivou Republike Srpske. Učestvovale su sve škole, kaže nastavnica Zvijezdana Gagić, koja je vodila pobjedničku ekipu. Ovo je prvi put da je košarkaška sekcija pobjednik, znači malih olimpijskih igara. Odbojkaška sekcija je prije 10-15 godina bila pobjednik. Za samu školu izuzetno značajno, ali vjerujem i za sam naš grad. Koliko ja pamtim, otprilike da su to tri selekcije koje su jedine osvojile male olimpijske igre. Znači odbojkaška selekcija osnovne škole Petar Kočić prije nekih 10 godina, košarkaška selekcija također iz naše škole i škole Vase Čubrilović nekih 94. 95. godine su djevojke osvojile isto male olimpijske igre koje se tada drugačije zvalo, ali su prilike to i to isto takmičenje. Članovi košarkaške sekcije iz Nove Topole treninge imaju dva puta sedmično, ali i češće ukoliko ostvare dobar plasman na takmičenjima.